Brod je dobio prvi kružni tok, kružna raskrsnica u koju su Putevi Srpski uložili oko 1.000.000 maraka, danas je svečano puštena u saobraćaj. Svečanu Vrpcu presjekli su direktor za tehničke poslove u preduzeću Putevi Srpske Davor Kostrešević i načelnik opštine Brod Ilija Jovičić. Kružnim tokom uži centar grada biće rasterećen teretnog saobraćaja. Dobija se to da više konačno nakon nekoliko godina nećemo imati teški teretni saobraćaj u užem gradskom jezgru, što je sigurno jedan od vitalnih prioriteta javnog preduzeća Putevi, da obezbijedi i bezbjedno odvijanje i brže odvijanje saobraćaja, i samim ovim projektom doprinosimo tome da idemo napred i dalje u pogledu planiranja i daljih saobraćajnica. Opet kažem da se takvi problemi rešavaju u što kraćem roku i da se teški teretni saobraćaj apsolutno izdvaja iz užih gradskih jezgara. Kada se završe još dva projekta na ukrštanju magistralnog puta Brod-Derventa i ulica Živojina Mišića i Brodskog bataljona, Brod će biti potpuno rasterećen saobraćajnih gužvi sa kojima se suočava sada. Veoma sam danas srećan čovjek kao načelnik opštine da smo jedan, ajde da kažem, dugogodišnji projekt priveli kraju. Bilo je dosta problema oko rešavanja imovinsko-pravnih odnosa, ali oko obezbeđenja sredstava za ovaj objekt i saradnje sa Putevima Srpske uopšte nije bilo problema. Izražavam svoje zadovoljstvo i pozdravljam te divne ljude koji su učinili maksimum da ova saobraćajnica, ova kružna raskrsnica, ugleda svjetlost dana. Vlada Republike Srpske svojim sredstvima u cijelosti gradi i zaobilaznicu, i ovaj kružni tok, i ovaj sljedeći kružni tok koji treba biti završen koncem mjeseca. Gradnjom saobraćajnica Putevi Srpske u Brod ulažu ukupno 3,9 miliona maraka. Ulaganje se odvija kroz tri faze realizacije projekata. U danas otvorenu kružnu raskrsnicu uloženo je već oko 1.000.000 maraka, u drugu se ulaže 1,2 miliona, a vrijednost saobraćajnice koja ih spaja i uklapa na magistralni put je 1,6 miliona.